I sutra se nastavlja pretežno sunčano i veoma toplo vrijeme. Tokom dana koncentracija saharskog pijeska bit će povećana te će uticati na zamućenost atmosfere. Ponegdje će biti registrovana i tropska noć, a minimalna temperatura ostaće iznad 20 stepeni. Najviša temperatura vazduha danas je bila u intervalu od 32 do 37 stepeni, dok će sutra biti od 32 do 38. U petak se nastavlja pretežno sunčano i vruće vrijeme. Od sredine dana očekuje se jače naoblačenje sa zapada koji će usloviti lokalno prolaznu kišu. U mnogim predjelima tropska noć. Temperatura vazduha od 33 do 40 stepeni. U subotu i dalje vruće uz prolaznu oblačnost. Tokom popodnevnih časova lokalno pljuskovi sa grmljavinom. Temperatura vazduha od 25 do 33 stepena. U nedjelju tokom prvog dijela dana sunčano. Od sredine dana postepen porast oblačnosti koji će usloviti prolaznu kišu i pljuskove. Temperatura vazduha od 20 do 29 stepeni Celzijusovih.